Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza. Jači pljuskovi praćeni vetrom danas mogu otežavati vožnju. Uslovi u kojima su saobraćajne nezgode i zastoji u saobraćaju česti. Prepodne padavine se očekuju na severu zemlje, a zatim i u ostalim predelima, a te kasno uveče i na krajnjem jugu. Ukoliko za vreme vožnje naiđete na jak pljusak ili vremensku nepogodu, pokušajte da smanjenom brzinom i sa vožnjom na većem odstojanju stignete do prvog parkinga, benzinske stanice ili nekog drugog bezbednog mesta gde ćete sačekati dok se stvore uslovi za sigurnije putovanje. Prema informacijama Uprave granične policije, sa Mađarskom je najopterećeniji prelaz Horgoš, na kojem se na našim ulazno-izlaznim terminalima čeka od 60 do 120 minuta, ali i na ovom prelazu treba dodati vreme koje se provodi na terminalima kod mađarskih vlasti, a koje je u praksi duže. Duže zadržavanje u oba smera očekuju vozače i na prelazu Kelebija, gde se čeka od 60 do 120 minuta. A podsjećamo je da je u dane vikenda prelaz Bački Vinogradi otvoren od 7 do 22 sata, dok prelaz Bajmok radi od 7 do ponoći. Duže zadržavanja su na izlazu iz Hrvatske jer se međuzona sa prelazom Batrovci brzo popuni i zbog toga pored zadržavanja na našim prijelazima, koje su trenutno prema posljednjim informacijama oko sat vremena, treba dodati i vrijeme koje se provodi na izlazu iz Hrvatske, što donosi ukupno vrijeme zadržavanja. Za nijansu kraća zadržavanja treba očekivati na prijelazu Šid-Tovarnik, a preporučujemo alternativne prijelaze, a to su Sot, Ljuba, Neštin ili Bačka Palanka, jer su na njima zadržavanja kraća do 30 minuta. Pritisak putničkih vozila se ne smanjuje ni na prijelazu Preševo, na kojem su zadržavanja promenjiva i kreću se od 30 do 60 minuta na ulazu u Severnu Makedoniju, dok se na ulazu u Srbiju čeka do pola sata. Na Prohoru Pšinskom zadržavanja su uvek kraća. A još jedan granični prijelaz na kojem su zadržavanja višesatna je prijelaz Gradina sa Bugarskom, i to uglavnom na izlazu iz Srbije, dok su na ulaznim terminalima zadržavanja kraća. Pojačan je saobraćaj na prijelazima sa Crnom Gorom, na prijelazu Gostun zadržavanja su trenutno do pola sata. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, počinju radovi na deonici Nova Pazova-Batajnica-Novi Banovci. Radovi će se izvoditi do 7. avgusta. Tokom radova u smeru ka Beogradu za saobraćaj će biti zatvorene vozna i zaustavna traka, dok će se saobraćaj odvijati preticajnom trakom u smeru kretanja, kao i preticajnom saobraćajnom trakom suprotnog smera. U smeru ka Novom Sadu saobraćaj se odvija voznom i zaustavnom trakom. Za saobraćaj je zatvorena desna strana petlje Novi Banovci i bit će zatvoreno isključenje Novi Sad-Novi Banovci, odnosno uključenje Novi Banovci-Beograd. Na naplatnim rampama trenutno nema zadržavanja. A veliki broj korisnih informacija možete pronaći na našem sajtu amss.org.rs. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.